Dobar dan, poštovani slušalci, i dobrodošli na kanal Kontrafaktorno. U današnjoj epizodi pričamo o Ivici Matkoviću. No, pre nego što nastavimo, ne zaboravite da se pretplatite na kanal. Ivica Matković je rođen u Zlarinu 1913. godine, bio je ustaški potpukovnik i administrator koncentracionog logora Jasenovac između 1942. i 1943. godine. Tokom njegovog mandata desilo su se najgora zlodela u kampu i on je bio direktan učesnik planiranja i egzekucija. Prema Državnoj komisiji Hrvatske, Ivica Matković je stigao u Jasenovac početkom 1941. godine kao izaslanik Vjekoslava Lubrića. On je jedan od odgovornih za masakre tokom katoličkog Božića 1941. godine. U januaru 1942. izabran je za administratora kampa, a Ljubo Miloš je postavljen za njegovog zamenika. Miloša su postavili Miroslav Filipović i Hinko Pićili. Matković je bio poznat kao hladnokrvni ubica koji se često zabavljao maltretiranjem žrtava dok su umirali. Likvidacije u kampu, koje su se do njegovog dolaska dešavale na otvorenom i stihijski, su sada postale organizovane i sistematske. Matković je naredio Piciliju da konstruiše krematoriju. To bi bilo sve, nadam se da vam se epizoda dopala, ne zaboravite da se pretplatite na kanal i vidimo se uskoro, prijatno.